Najčešći se setva lucerke obavlja krajem marta i tokom jeseni, odnosno početkom septembra. Pravilo je da se lucerka na istoj parceli ne seje najmanje onoliko godina koliko je na toj parceli i uzgajana. Prilikom zasnivanja novih lucerišta treba povesti računa da se to zemljište dobro usitni i dobro obradi. Treba povesti računa da se prethodno korovi po mogućstvu, ako ukoliko bude bilo potrebe, istotališu, suzbiju. Treba uraditi dobru presjetvenu pripremu, sejati deklarisano seme bez nekih semena korova u sebi, da bismo izbjegli neke parazitske vrste, naročito vilinu kosicu. Setva lucerke u našim uslovima najčešće se obavlja ručno ili sijalicama gdje je utrošak semena 15 do 20 kg po hektaru. Lucerka je biljka koja ne podnosi ponovljenu setvu na istoj parceli. Najbolji preduslovi za nju su jednogodišnje leguminoze, kukuruz i strna žita. Prilikom zasnivanja lucerka ne zahteva puno azota, svega oko 50 kg, fosfora oko 250 do 300 kg, a kalijuma od 200 do 250 kg po hektaru. Potrebno je izvršiti nakon setve valjanje da bi se ta vlaga zadržala u tom delu gdje detelina mora, tačnije lucerka mora da niče. Jako bitna stvar je i pH vrijednost zemljišta jer lucerka zahtjeva neku neutralnu pH. Preporučujem generalno poljoprivrednim proizvođačima da urade analizu zemljišta, da to zemljište, tačnije tu parcelu privedu kulturi lucerki. Kod nas trenutno na tržištu postoji dosta tih oplemenjivača zemljišta koji se mogu primjenjivati u cilju podizanja pH vrednosti koji su generalno pokazali jako dobar efekat. Ovo su sve preduslovi da lucerka izvuče svoj maksimum, odnosno oko 5 godina koliko je njen vek trajanja. U prvoj godini lucerka daje samo 1 do 2 otkosa, dok u sljedećim godinama može biti 4 do 5 košenja.